Nakon više decenija stanovnici ulice Ovčarsko-Kablarskih manastira od danas će umesto poprašenih blatu gaziti po asfaltu. Kad je prašina, kad je suvo prašina, čudo pravi, a nako blato da ne mogu da se prođe. Baš smo se namučili, katastrofa je bila. I hvala svima onima koji su ovo uradili. Tako da čini mi se ceo kraj nam je sada lepo. Zato što je ipak ova ulica bila jedna od glavnih i vodećih, a onda je nekako ostala zadnja i prilepak neke. A sada imamo situaciju da se znači, zahvalimo svim znači, strukturama koje su radili, pošto je bilo obećanja i mnogih drugih pre njih, pa nije urađeno. Onda nam ništa ne preostaje, drugo da se zahvalimo i koji su radili. Savet mesne zajednice Košutnjak je gradskom rukovodstvu pre dve godine uputio zahtev za asfaltiranje ove ulice. Kada su i započeti radovi, prvo je urađena kišna kanalizacija u dužini od 220 metara, a zatim i sanacija ove saobraćajnice. I zaista izašli ovde ko stanovništva pre svega na razumevanje i na potrebu da se i oni e, u određenom profilu da ulica ima širinu makar 5 metara da se pomere i da svoje ograde uvuku u dvorište i onda krenuli prošle godine, kao što znate, sa izvođenjem radova. Evo, sada ovde idemo dalje. Sve ono što je njima neophodno, mi smo uvijek tu da iznađemo mogućnosti što iz budžeta grada, što iz budžeta vlade Republike Srbije. Kažem, zaista sam veoma srećan zato što su i ovi ljudi ovde zadovoljni što što jedna od najstarijih ulica u ovom delu grada Čačka konačno dobija asfalt i dobija kišnu kanalizaciju. Za sanaci ulice je iz budžeta grada izdvojeno 2,5 miliona dinara, a 3,5 je finansirala vlada preko preduzeća Putevi Srbije. Radove je izvala čažanska firma Putevi Čačak.